U ovom zadatku treba da odredimo uglove alfa i beta sa ove slike. Sa druge strane imam da piše ovdje 2 puta x i ovdje 3 puta x. Kada bismo znali koliko je x, znali bismo koliko je 3 puta x i 2 puta x, pa bismo znali i alfa i beta. Znači, treba da odredimo koliko je mera ugla x. Šta označavamo, šta zaključujemo, šta uočavamo vezano za uglove koji zavise od x? Za ovaj ugao 2 puta x i za ugao 3 puta x. Pogledajte, ta dva ugla su uporedna. Šta to znači? Kad ih saberemo, dobijamo 180 stepeni. 2 puta x plus 3 puta x je 180 stepeni. Ovdje imamo 2x i još 3x, bit će 5 puta x, to je 180 stepeni. Odakle dobijamo da je ugao x 180 stepeni podeljeno sa 5, odnosno mera ugla x je 36 stepeni. Šta imamo dalje? Ugao alfa je unakrsan sa uglom 3 puta x, pa će alfa biti jednako. 3 puta x unakrsni, pa su jednaki, odnosno alfa je 3 puta 36 stepeni, to jest alfa je 108 stepeni. Imamo meru ugla alfa. Ugao beta je unakrsan sa uglom 2 puta x, pa su jednaki jer su unakrsni, znači beta je jednako 2 puta x, to jest beta je 2 puta 36 stepeni, odnosno ugao beta je 72 stepena. I evo, odredili smo i meru ugla alfa i meru ugla beta. A možemo proveriti i to. Alfa i beta su uporedni, znači njihov zbir je 180 stepeni. Da li je zbir ova dva ugla 180 stepeni? Pa jeste. 108 stepeni i 72 stepena je 180 stepeni.